Dobroveče, gledate Infopress i sadržaj emisije Izdvajamo. Iako januar ima 31 dan, kada prođu praznici i svedu se računi, mnogim građanima čini se da je najduži mesec u godini, kažu zaječarci. Sa ciljem da se uspostavi i razvija socijalni dijalog o bitnim ekonomskim i socijalnim pitanjima u zemlji, formiraju se lokalni socijalno-ekonomski saveti. Od 1. januara je stupio na snagu zakon o transfuzijskoj medicini. Krv se prikuplja, obrađuje i distribuira isključivo u 5 velikih centara. U Zaječaru sutra oblačno sa snegom, jutarnja temperatura -4, najviša dnevna 2 stepena. Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Predsjednici vlade Srbije Ani Brnabić je danas u Banja Luci uručen orden Republike Srpske na lenti, a tom prilikom ona je poručila da je odlikovanje potvrda odgovorne politike vlade i predsjednika Srbije i stalni podsjetnik na obaveze i dužnosti koje nosi bratski odnos Banja Luke i Beograda. Dodala je da je odnos Srbije i Republike Srpske prevazišao formalne okvire uobičajene bilateralne saradnje i da u njemu postoji u svakom smislu nešto mnogo veće i značajnije od diplomatskog i administrativnog. Reč je o konkretnoj i stvarnoj brizi Srbije za opstanak i napredak Republike Srpske, poručila je Ana Brnabić. Brzom i efikasnom akcijom pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru uhapsili su 42-godišnjeg SN iz Zaječara zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubistva u pokušaju. On se tereti da je juče u Moravskoj ulici oštrim predmetom naneo povrede 47-godišnjem muškarcu u predelu vrata i lica. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. Kineska kompanija Zijin je izmirila utorak sva dugovanja rudarsko-topioničarskog basena Bor, čiji je strateški partner postala krajem prošle godine, uplatom od 350 miliona dolara za 63% akcija u borskoj kompaniji. Zijin je uplatio oko 200 miliona dolara, tako da su izmirene sve obaveze prema budžetu Srbije, EPS-u, Fondu za razvoj i bankama. Također, kineska kompanija je isplatila i kredit kanadskoj banci za novu topionicu i fabriku sumporne kiseline, dok se u gradski budžet slilo 380 miliona dinara. Istovremeno, kineska kompanija je utorak u dodatnom roku kupila još 3,07% akcija kanadske firme Nevsun, u čijem je vlasništvu bilo istražno pravo na borskim lokalitetima, odnosno borskom lokalitetu Čukaru Peki, potencijalno najbogatijim resursom bakra i zlata na svetu, kao i rudnik bakra i cinka Biša u afričkoj državi Eritreji. Isplata prvog dela decembarskih penzija preko tekućih računa korisnika počeće sutra 10. januara. Za sve one penzionere koji penzije dobijaju preko šaltera pošta i dostavom na kućne adrese, isplata će početi 11. januara. Iako januar ima 31 dan, kada prođu praznici i svedu se računi, mnogim građanima čini se da je najduži mjesec u godini. Već nakon praznika mnogima sledi suočavanje sa finansijskom realnošću. Januar je već tradicionalno najduži mjesec u godini, jer su praznične kupovine namirnica i poklona ispraznile džepove. Pristižu računi za komunalije, troškovi platnih kartica, tako da za pokrivanje januarskih izdataka većini porodica u Srbiji neće biti dovoljne ni dve plate, kažu zaječarci. Pa ko i kako ima, tako se živi. Koliko ima, toliko čovjek se pruža. Ko ima, jede, pije, ko i nema, on gleda i spava, odmara i uživa. Da, drugo nema. Čovjek je osiročeno sve. Zaječar je najsirotinski grad u Srbiji. Tu nema ništa. Ni fabrike, ni ništa isto. Pa preživeli smo, koji koliko je malo pojeo, popio. Veselio se koji je mogo, koji ne i tako. Najvjerovatniji zbog financija. Što se ne vodi računa o troškovima prilikom slavlja, praznika,
slava i to tako. Pa onda finansijski budemo švorc i iz tih razloga je najduži. Pa mi stari umemo sa novcem. Mi stari znamo da sačuvamo za zla vremena. Tako da meni nije problem, lično meni. Ali za ostale članove porodice uvek je tu baka da malo nadomesti nešto što treba u takvim kriznim situacijama. Mi smo skromni, penzionerski, znate. Pa je, ali nama jako brzo vreme prolazi, znate. Lepo se družimo, lepo nam je bilo. Meni je pogotovo najduži, pošto sam se povredila. Аз съм от Монтана, едно село Смоляновци. Тук сме с велики извор, сме па као се вика тук, као те идват при нас и ние идваме тук. И сега сме били тук за празници, за Божич, за слава, един мой тираджия приятел е. Па всичко е минало добро и све е боле. А где се Боле живи? Код вас? Тамо, вон там или овде? Па тука е истинско. Там е не е истинско. Едини. Много работи не са истински. Уния тако прави. Уния тако прави. А пара где има? Пара, има уния пара. У Бугарско нема много пара. Абе не е много добре, ама преживеваме. Па колико има, толико се троши. Я съм пензионер и zna se penzija kolika je, nije ogromna, nego je nedovoljna za jednomesečni život. Pa potrošilo sam onoliko koliko je bilo para. Tako, koliko nema, nema da se kupuje i nema da se troši. Ovih dana kupuje se samo najosnovnije. Mnoga domaćinstva ovog meseca brojne račune odložit će do februara, a hranu će kupovati na više mesečnih rata. A ima i onih koji će do kraja januara jesti samo specijalitete od krompira i makarona. Sa ciljem da se uspostavi i razvija socijalni dijalog o bitnim ekonomskim i socijalnim pitanjima u zemlji i formiraju se lokalni socijalno-ekonomski saveti. Saradnja između sindikata, poslodavaca i države je veoma važna, napominju nadležni. Dijalog je bitan za rešavanje problema i upravo zbog toga je značajno da se na lokalnom nivou otvara što više socijalno-ekonomskih saveta. Socijalno-ekonomski savet Republike Srbije je praktično sa tom inicijativom da se prenese isti model rada na lokalne socijalno-ekonomske savete, koji bi značio da socijalnim dijalogom između sindikata, poslodavaca i lokalne samouprave dođe se do boljih rešenja uopšte za život, za privređivanje, da se napravi bolje poslovno okruženje i da se preventivom, znači u razgovoru između sindikalaca, poslodavaca i lokalne samouprave, dođe do sprečavanja mogućih nastajanja problema u nesporazumima. U svakom delu naše zemlje održat ćemo socijalno-ekonomski savet i na taj način promovisati njihov rad, jer to je dobro, naglasio ministar. Rad socijalno-ekonomskog saveta daje na kvalitetu, jer rad po dubini u stvari šalje nama input samom socijalno-ekonomskom savetu na probleme s koji se nalaze na terenu i mislim da ćemo sigurno u godinama koje su ispred nas, zahvaljujući lokalnim socijalno-ekonomskim savetima, donositi kvalitetnija rešenja. Saradnja između sindikata, poslodavaca i države je veoma važna, napominju nadležni. Od 1. januara je stupio na snagu zakon o transfuzijskoj medicini. Krv se prikuplja, obrađuje i distribuira isključivo u 5 velikih centara. Zakon o transfuzijskoj medicini je usvojen početkom maja prošle godine, a na snagu je stupio 1. januara ove. Po novom zakonu ukinuto je davanje krvi u bolnicama, a transfuziolozi brinu isključivo o zdravlju pacijenata kojima je neophodna transfuzija. To znači da ni jedan lekar neće smeti da zahteva od članova porodice da hitno obezbede davoca krvi kako bi određeni pacijent bio operisan. U novom zakonu, o kome već svi znamo sve, Zavod za transfuziju krvi Niš je odgovoran za snabdevanje krvi opšte bolnice Zaječar, ali i za prikupljanje krvi ovde kod nas na nivou Zaječar. Krv, ranije je bilo puno otpora na tu temu, krv uopšte nije ni zaječarska, ni lokal patriotistička, ni kako god krv je državnost. Dovoljno vam je samo da pogledate par nesreće koje su se dešavale u zadnjih mesec dana
prisjetite se recimo ovdje u Jagodini ili sada u Nišu vozi autobus, a tu se ne pravi pitanje da li je taj krv iz Bora, Zaječara, Leskovca, Kruševca, Niša, bitno je da ima krv u kritičnom momentu da spasi neku život. Krv se prikuplja u Institutu za transfuziju krvi Srbije, Pokrajinskom zavodu u Novom Sadu, Zavodu za transfuziju krvi u Nišu, Zavodu u Kragujevcu, kao i na Vojno-medicinskoj akademiji. Svi ovi centri su povezani međusobno, ali i sa svim bolnicama. Planiranje uzimanja krvi je povereno Crvenom krstu, a građani, kao i do sada, moći će da daju krv na punktovima. Organizovano davanje krvi neće biti ukinuto, ali bolnice više nisu mjesta na kojima se prikuplja i obrađuje krv. Mi smo na istom zadatku. Ovo je jedan humanitarni zadatak, ali vrlo odgovoran. Došlo je do promjena koje smo prihvatili. Sve je korist svih nas, jer mi dajemo krv da bude za sve nas kada je to potrebno. Malo pre smo razgovarali, sad je jako odgovorna pozicija i Crvenog krsta i Narodne fiziološke službe. Svi mi tu imamo deo posla. Naše je da organizujemo posao na način da vama, kao našim saradnicima, volonterima ili dobrovoljnim davaocima krvi, učinimo taj proces jednostavno. Mi želimo da priđemo ljudima, zato imamo akcije i u preduzećima, zato su i u srednjim školama, u lokalnoj zajednici, tamo gdje ima fakulteta na fakultetima, na najrazličitijim mestima, baš zato da bismo bili blizu ljudima. A ko bi bio bliže nego Crveni krst, znate da u svakoj sredini u našoj zemlji postoji organizacija Crvenog krsta i svi mi u stvari radimo isti posao. Pomažemo ljudima kojima je pomoć potrebna. Ne naravno samo davanje krvi, sigurno znate i za program Narodnih kuhinja i za one programe koji su posvećeni porodicama koji imaju članovi sa invaliditetom. Sad ne navodim razne sfere, ja sam sigurna s obzirom na to da ste saradnici Crvenog krsta, da mnogi od vas i učestvuju u tim nekim drugim programima. Ono što je moja molba vam, ako smijem sebi da dozvolim jednu molbu, to je da ono što činite, nastavite da činite, da nastavite da dobro dajete krv, da nastavite da organizujete akcije, da učestvujete u akcijama, ali isto tako i da na naredne akcije dovedete još nekog. Rađeno istraživanje vezano za ponašanje, stavove i znanje onih koji daju krv u našoj zemlji. I 39% dobrovoljnih davalaca krvi ima nekoga u porodici ili među prijateljima dobrovoljne davalce krvi. Tako da se to širi, nemojte misliti da taj vaš akt, koliko god je on jednostavan i za vas vrlo normalan, za jedan deo populacije to je potpuno nepoznata sfera našeg života. Na nama je da zajedno to promovišemo. Čuli ste verovatno za onu čuvenu analizu da nam za svaki 100 sekundi treba nam davalac krvi ili kažu nas 97% se oslanja na 3% ljudi koji daju krvi. I to jeste istina, nam je 3% davalac krvi, nešto je veće na teritoriji cijele zemlje, 3,4, ali nije to ni važno, važno da obezbeđujemo dovoljne količine za sve pacijenti koje nam je potrebna. Ali onda računajte da znači 3 davalaca, 97 ljudi se oslanja na 3 davalaca. Među tih 97, naravno da ima onih koji nikada nisu dali krv, a mogu. Crveni krst Zaječar poziva sve davaoce krvi da se sa knjižicama jave u prostorijama Crvenog krsta Zaječar kako bi evidentirali broj davanja i formirali spiskove za naredne podele priznanja i zahvalnica dobrovoljnim davaocima. Oni se mogu javiti Crvenom krstu Zaječar od sutra, 10. januara, svakog radnog dana od 7 do 15 sati. Za učenike osnovnih i srednjih škola u centralnoj Srbiji je završen prvi deo zimskog raspusta i od danas su ponovo u školskim klupama. Učenici su imali predah od 10 dana. Poslednji radni dan u školama je bio 28. decembar, a prvi deo zimskog raspusta zajedno sa praznicima i vikendima trajao je do 8. januara. Drugi deo zimskog raspusta za osnovce i srednjoškolce u centralnoj Srbiji počinje u petak 1. februara i traje do četvrtka 14. februara. A na njega se naslanja Dan državnosti, pa će se đaci u školske klupe vratiti 18. februara. Danas je Sveti Stefan, veoma poštovan praznik i česta slava kod srpskog naroda. U crkvenim spisima je poznati kao prvomučenik Stevan, jer je prvi koji je stradao za veru hrišćansku. Mnoštvo je narodnih običaja i verovanja o Stevanjdanu. Najvažniji posao danas je iznošenje božićne slame iz kuće. Veruje se da božićna slama štiti od grada. Slama se iznosi, najčešće u vinograd i posipa ispod čokota radi boljeg roda grožđa. Stavlja se u gnezda da kokoške bolje nose jaja i legu više pilića.
Metla kojom je slama u kući pometena ne upotrebljava se tokom godine, već se radi zdravlja čuva. Jednostavno vaš. F Radio 90,8 MHz. Sponzor vremenske prognoze je F Cafe. U Zaječaru sutra oblačno sa snegom. Najviša dnevna temperatura 2 stepena. U Srbiji u četvrtak oblačno sa snegom. Na jugozapadu, jugu i jugoistoku zemlje očekuju se obilnije snežne padavine, pa će doći do značajnog povećanja visine snežnog pokrivača. Vetar slab, umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura kretaće se u intervalu od minus 6 stepeni do minus 1, najviša dnevna od minus 1 do 3 stepena. U Zaječaru sutra oblačno vreme sa snegom. Jutarnja temperatura minus 4 stepena, najviša dnevna 2 stepena. I najvažnije vesti još jednom. Iako januar ima 31 dan, kada prođu praznici i svedu se računi, mnogim građanima čini se da je najduži mesec u godini, kažu Zaječarci. Sa ciljem da se uspostavi i razvija socijalni dijalog o bitnim ekonomskim i socijalnim pitanjima u zemlji, formiraju se lokalni socijalno-ekonomski saveti. Od 1. januara je stupio na snagu Zakon o transfuzijskoj medicini. Krv se prikuplja, obrađuje i distribuira isključivo u 5 velikih centara. U Zaječaru sutra oblačno sa snegom, jutarnja temperatura minus 4, najviša dnevna 2 stepena. Stigli smo do kraja emisije. Gledali ste Infopress. Sledi rubrika Amaterski kutak. Hvala na pažnji, doviđenja. Pozdrav i poštovanje iz grada Negotina. Ovo je jedna od glavnih ulica u Negotinu, ulica koja vodi prema autobuskoj stanici. Kao što možete da vidite, sve redom prokopano. U pitanju su instalacije, nove instalacije za grejanje. Radovi su u toku. Kad im vreme nije, mučenici, radnici rade. I po ovom hladnom i vetrovitom danu, ali kada će se sve ovo završiti, ostaje veliki znak pitanja. Evo, pogledajte. Hvala lepo, prijatno, pozdrav.